Sad vodimo polemiku, treba bez pijuđanje 10 godina, ja vam se mamati odam. Jer to mene ili ne znaje, zar mi je Allah dao odgovor u knjizi? Zar nije u Koranu sve rečeno? Zar nemaju tu smjernice, treba bez pijuđanje ne treba? Jer treba vlada i ne treba, treba polemisati. Jer treba žele da pokrije lice, treba polemisati. La Allah, la Allah, jasni ajeti po tim pitanjima. Za vjernika. Tekst koji stoji ispred Mesida, od Karabega, u Mostaru, kad je nekad davno pisao o pokrivanju žene. Nema se šta polemisati, treba djevojka lice da pokrije ili ne. Nema polemike na tu temu, ko vjeruje Allahu subhanahu.